Propaganda od strane nekih mitomana kako Bošnjaci su većina na 23% teritorije Bosne i Hercegovine je čista laž. Kao prvo, u Dejtonskom sporazumu armija Republike Bosne i Hercegovine je imala 30% teritorije Bosne i Hercegovine. Nije moguće da u Dejtonu Bošnjaci imaju 30%, a da sad nakon Dejtona imaju 23% kako izmišljaju neki mitomani. Bošnjaci ni u jednoj općini u kojoj su bili većina nisu izgubili većinu nakon Dejtona. Ako uzmemo u obzir da su Bošnjaci postali većina u još 3 općine nakon Dejtona, što znači da su Bošnjaci većina danas na 34% najljepše teritorije Bosne i Hercegovine. Bošnjaci su tačnije većina na 57 općina i gradova u Bosni i Hercegovini. Zato ne vjerujte mitomanima koji izmišljaju podatke i šire laži.